veče, poštovani gledatelji, i dobrodošli u Dnevnik. Vijeće ministara Bosne i Hercegovine usvojilo prijedlog zakona o sprečavanju sukoba interesa, jedan od ključnih za otvaranje pregovora o članstvu sa Evropskom unijom. Iz Dnevnika večeras još izdvaja. Ponovo spojeni predmeti protiv Dodika i Lukića, Novo Ročište 3. aprila. Od najavljena 4 svjedočio 1 svjedok. Odbrana tvrdi da su svjedoci nepotrebno predloženi. Možda bi bilo vrijeme da nas pozovete da na fin način dozvolimo da se izvučete iz ovog. Govorim tužiocima. Raste broj smrtnih slučajeva od gladi u pojasu Gaze i isporuka pomoći nedovoljna za rješavanje humanitarne katastrofe. U Kairu i dalje traju pregovori o primirju. Sjedinjene države uputile novi nacrt rezolucije Vijeću sigurnosti UN-a. Nikki Haley se povukla iz utrke za republikanskog kandidata, ostavljajući prostor Donaldu Trumpu za revanš sa Joe Bidenom u novembru. Rekla sam da želim da se Amerikanci čuju. To sam i uradila. Ne kajem se. Sutra kiša uz blagi pad temperature. Vijeće ministara Bosne i Hercegovine usvojilo je prijedlog zakona o sprečavanju sukoba interesa. Nakon višesatnog usaglašavanja i prolongiranja glasanja, zakon je konačno dobio zeleno svjetlo. Usvajanje ovog zakona jedan je od ključnih uslova za otvaranje pregovora Bosne i Hercegovine sa Evropskom unijom, kako su evropski zvaničnici više puta naglašavali tokom diplomatskih posjeta koje su učestale u Bosni i Hercegovini u posljednjem periodu. U više detalja idemo do naše Tatjane Drljić. Tatjana, zakon je dobio podršku Vijeća ministara, a sada bi ekspresno trebao biti upućen i u parlamentarnu proceduru kako bi bio usvojen do odluke Evropskog vijeća o Bosni i Hercegovini. Tako je, 21. marta čeka se odluka Evropskog vijeća u vezi s tim koliko je Bosna i Hercegovina i da li uradila dovoljno za otvaranje pristupnih pregovora. Ovo je svakako zeleno svjetlo i dobar korak ka tome. Višečasovna ili tačnije 8-časovna sjednica, telefonska sjednica Savjeta ministara Bosne i Hercegovine je urodila plodom nakon pomjeranja od čak 3 puta. Naime, prvo je rečeno da će biti završena u roku od sat ili 2, ali bilo je mnogo posla pred ekspertima koji su se bavili usaglašavanjem detalja u vezi sa ovim prijedlogom zakona o sprečavanju sukoba interesa na nivou Bosne i Hercegovine. Ovo je, podsjećamo, jedan od 14 ključnih prioriteta na putu Bosne i Hercegovine ka Evropskoj uniji, odnosno jedan od 3 ključna nakon što je Evropska komisija i spustila kriterijume. Podsjećamo, prije ovoga parlamentarna skupština usvojila je i zakon o sprečavanju pranja novca i finansiranja terorističkih aktivnosti, a nakon usvajanja i ovog današnjeg ostao je još zakon o sudovima kako bi Bosna i Hercegovina i ispunila uslove, dobila zeleno svjetlo. Što konkretno znači donošenje ovog zakona objasnio i ministar pravde Bosne i Hercegovine Davor Bunoza za N1 i objasnio zbog čega je trebalo toliko vremena da ova odluka bude i usvojena. Ovim zakonom mi smo regulirali takve prave obveze nositelja javnih funkcija na razini institucija Bosne i Hercegovine i postupanja kada se isti nalaze u sukobu interesa. Ono što su zapravo promjene, glavne promjene odnosno na postojeći zakon jeste da povjerenstvo koje će odlučivati o sukobu interesa više neće biti, to više neće moći biti i članovi političkih stranaka i članovi parlamenta kao što je do sad slučaj, nego će morati, mi smo na neki način depolitizirali povjerenstvo, gdje će tu mora biti iskusni pravnici, profesionalci, zapravo s minimalno 5 godina relevantnog pravnog iskustva. Također propisane su teže sankcije, ono što do sad nije bilo, da će nositelji javnih funkcija na razini institucija Bosne i Hercegovine morati objaviti svoj imovinski karton, da će to i provjeravati u slučaju sumnje. Također jasna definicija kada su pitani bliski srodnici, povezane osobe, jasna definicija sukoba interesa. Dakle, mogu reći da je ovo jedan poprilično strog i zahtjevan zakon i ono što smo se mi trudili zapravo da ovim novim zakonom ni u kom slučaju ne unazadimo trenutni zakon, trenutne
obveze koje proizlaze iz aktuelnog još uvijek zakona. Neusklađivanje ovog zakona sa evropskim direktivama jedan je i od razloga zbog čega je Bosna i Hercegovina jako dugo na vrhu najkorumpiranijih država u Evropi. Podsjećamo, time su se bavile i nevladine organizacije koje su i ukazale na to da su kazne za prekršioce, odnosno one koji su odgovorni za sukob interesa na nivou institucija Bosne i Hercegovine, kažnjeni neadekvatnim mjerama, svega 10% od plate, dok većina ovih slučajeva postojanja sukoba interesa nije nikada niti dokazana ili je dokazana tek nakon što je prestao mandat određenoj odgovornoj osobi. Svakako, jedan zamah i korak više napravljen je ka putu ka Evropskoj uniji. BiH lideri su danas pokazali da se sve može kada se hoće. Svakako, ostao je zakon o sudovima koji još čeka, a o tome koliko je zaista Bosna i Hercegovina posla uradila, komentarisao je na današnjoj konferenciji za medije i član predsjedništva Bosne i Hercegovine Denis Bećirović nakon sastanka sa šefom delegacije Evropske unije u Bosni i Hercegovini Johanom Sattlerom kao i ambasadorima država članica Evropske unije. Podsjetio je na to da Bosna i Hercegovina nikada nije bila toliko bliža niti spoljnoj politici, niti bezbjednosti i svim drugim politikama u skladu sa Evropskom unijom kao što je to u 2023. godini. Ojačali smo svijest o ubrzanju našeg puta, evropskog puta Bosne i Hercegovine, ali smo u posljednjoj godini postigli i evidentne pozitivne rezultate. Kada je riječ o predsjedništvu Bosne i Hercegovine, predsjedništvo je u potpunosti realiziralo sve obaveze koje su bile pred ovim državnim organom vlasti. Nema sumnje, Vijeće ministara Bosne i Hercegovine je bilo puno efikasnije u zadnjih godinu dana nego što je to bilo u prethodne 4 godine. Parlamentarna skupština Bosne i Hercegovine je također postigla bolje rezultate. Jednu stvar posebno želim istaći, a to je da je Bosna i Hercegovina u 2023. godini uskladila svoju vanjsku politiku sa vanjskom i sigurnosnom politikom Evropske unije 100%. To se nikada do 2023. godine nije. Mnogo toga je, kaže Bećirović, napravila Bosna i Hercegovina na putu ka Evropskoj uniji. Da postoji trenutno raspoloženje svih država članica Evropske unije, stava je i šef BH diplomatije Elmedin Konaković, koji boravi u mađarskoj diplomatskoj posjeti. Dada se susreo sa brojnim zvaničnicima, između ostalih i svojim kolegom, šefom mađarske diplomatije. Potpisan je i akcioni plan koji podrazumijeva također važan korak ka jačanju saradnje između dvije države. Samim tim, podrška Mađarske na ovom putu je jako bitna s obzirom na to da ova država 1. jula preuzima kormilo vođenja, odnosno predsjedavanje Unijom. Stoga će sva iskustva koja je imala ranije sasvim sigurno pomoći Bosni i Hercegovini na tom putu, konstatovao je Konaković za N1. Važno je da imamo podršku svake članice Evropske unije u ovom trenutku, a posebno oni koji vode procese. Dakle, jedan od važnijih fakata jeste činjenica da Mađarska ima predsjedavanje. I druga važna stvar, zaista možemo reći da smo uspostavili vrlo kvalitetne odnose na nivou ministarstava vanjskih poslova. Meni je ovo danas 5. zvanični sastanak sa ministrom vanjskih poslova Zijartom i ono što je Mađarska prošla, dakle njihova iskustva u ispunjavanju prioriteta, pogotovo ako Bog da otvorimo te pregovore, njihova znanja i iskustva mogu biti zaista vrlo dragocjena na Bosni i Hercegovini. Jedan dio ovog akcionog plana također podrazumijeva edukaciju 50 diplomata iz Bosne i Hercegovine sa svih nivoa vlasti ćemo to organizirati, tako da zaista ovako vrlo plodonosna saradnja.
plodonosna saradnja koja je postala ofanzivnija početkom godine, tačno 19. januara, kada je predsjednica Evropske komisije Ursula von der Leyen posjetila Sarajevo u pratnji svog kolege holandskog premijera kao i hrvatskog premijera Andreja Plenkovića. Sjetimo se tada, pratili smo njihove poruke. Nakon njih brojni evropski lideri, ali i međunarodni zvaničnici posjetili su Bosnu i Hercegovinu i uputili poruke podrške, ali i konstataciju da je ovo važan istorijski trenutak za Bosnu i Hercegovinu koji mora da iskoriste BH lideri, jer veoma malo je vremena ostalo do narednog izveštaja Evropske komisije, odnosno sjednice Evropskog vijeća očekuje se 21. marta za nekih 15 dana, a na redu je, odnosno ostalo je pred BH liderima, još i zakon o sudovima koji također se ubraja u ona tri ključna zakona preostala na putu ka Evropskoj uniji. Dakle, diplomatska ofanziva sasvim sigurno je dala donekle rezultate. Svi su imali istu poruku. Na liderima Bosne i Hercegovine je da dokažu da u stvari mogu da postignu ono što se od njih i očekuje. Uživo za Dnevnik javila se reporterka Tatjana Drljić. Ponovo su spojeni predmeti protiv predsjednika Republike Srpske Milorada Dodika i v.d. direktora službenog glasnika ovog BH entiteta Miloša Lukića. Odbijen je zahtjev za izuzećem sutkinje Sene Uzunović. Od najavljena četiri danas je svjedočio tek jedan svjedok, inspektor Sipe. Naredno ročište zakazano je za 3. april. U nastavku suđenja saslušan je Dragan Kremenović, inspektor SIPE iz regionalnog ureda u Banja Luci, koji govori o radnjama koje poduzima u ovom predmetu, o naredbama koje je dobio tužilaštvo počevši od 10. jula prošle godine u sklopu kojih je saslušao Dodika i Lukića. Znači, jesam preduzimao radnje po naredbi tužilaštva i suda, znači ispitao sam gospodina Miloša Lukića, ispitao sam gospodina Milorada Dodika, predsjednika Republike Srpske, kao sumnjičeni, postupao sam po naredbi suda Bosne i Hercegovine, izuzeo određenu dokumentaciju iz prostorija predsjednika, kancelarije predsjednika Republike Srpske i iz službenih prostorija službenog glasnika, odnosno iz službenog glasnika javne ustanove, službeni glasnik Republike Srpske. U nakrsnom ispitivanju advokati su insistirali da se cijeli postupak pokuša ubrzati, što je vidljivo iz naredbi koje su svakodnevno stizdale iz tužilaštva. Kremenović je odbrani potvrdio da je postojala oznaka hitnosti. Kazao i da nije imao slučaj da je neka istraga trajala kraće od 28 dana, ali da to nije nemoguće. Odbrane Lukića i Dodika prigovorile su i danas na relevantnost iskaza ovo kao i druga tri pozvana svjedoka, jer je dokumentacija dobrovoljno ustupljena, dokumenti javno objavljeni. Mi to ponavljamo od početka, da je kroz najveći broj dokaza tužilaštva, uključujući i ova 4 danas pozvana svjedoka, riječ samo o simulaciji suđenja. Jer svjedoci su nepotrebni. Odbrana uopšte nije osporavala ove dokaze koji su danas predočavani ovom jedino saslušanom svjedoku. A riječ je o dokazima koji su objavljeni u službenom glasilu. Dakle, praktično ih nije trebalo ni posebno dostavljati. Svjedok tužilaštva se na današnjem suđenju izjasnio o autentičnosti više dokumenata koji su nastali tokom istrage. Potvrdio je da su na tim dokumentima potpisi drugi svjedoka, Petra Đukića i Brankice Milanović. Obzirom da odbrana nije sporila ni jedan dokumenta koji su trebali svjedočiti i ostali pozvani svjedoci, odlučeno je da nema potrebe za njihovim saslušanjem. Četvrta, Milica Šerbula, također službenica SIPE, zbog bolesti se danas nije pojavila. U međuvremenu je saopćeno da će zbog narušenog zdravlja biti odsutna najmanje godinu dana. I današnje suđenje pratili su simpatizeri SNSD-a, članovi dužnosnici ove političke partije na različitim nivoima. Za razliku od prethodnih ročišta, novinarima su se obratili u zgradi vlade Republike Srpske u istočnom Sarajevu, navodno zbog sigurnosnih uslova. Poruke slične, institucija predsjednika Republike Srpske biće zaštićena na sve načine, a tu su i uvrede na račun tužitelja. Što se tiče institucije predsjednika Republike, budite sigurni da će ona biti zaštićena. Na ovaj ili na onaj način. A vi sad razmišljajte šta je ovaj, a šta je onaj način. Ali bit će zaštićena.
Namjera nije Milorad Dodik, namjera je predsjednik Republike Srpske, namjera je da se utjera strah svakom budućem predsjedniku Republike Srpske, da on ne smije ništa bez saglasnosti, dakle, pojedinih ambasada. Možda bi bilo vrijeme da nas pozovete da na fin način dozvolimo da se izvučete iz ovog. Govorim tužiocima. I jesu glupaci, i jesu nedostojni, i jesu nikakvi, i ne trebaju da budu. Podanici jedni najobičniji. I neprijatelji su Milorada Dodika. I neprijatelji srpskog naroda. Svi oni koji sjede u tužilaštvu. Nastavak suđenja zakazan je za 3. april. Tada se očekuje i saslušanje svjedoka tužilaštva, odnosno Mirke Dejušić i Vladimira Jankovića, bivši direktora službenog glasnika Republike Srpske. Podsjetimo da je Milka Dejušić podnijela neopozivu ostavku na dužnost direktorice službenog glasnika Republike Srpske jer nije htjela potpisati Dodikov ukaz o 2 sporna zakona. Nakon toga je ekspresno imenovan Miloš Lukić, koji je to uradio dan nakon svog imenovanja. Tina Jelin Dizdar, N1 Sarajevo. Suspenzija odluka Ustavnog suda Bosne i Hercegovine na teritoriji Republike Srpske najavljena je na velika vrata, ali i ozakonjena u Narodnoj skupštini još prošle godine. Nakon presude Okružnog suda u Banja Luci u slučaju Muharema Štulanovića, jasno je da pravosuđe entiteta poštuje najvišu državnu pravnu instancu. Čini li to i entitetska vlast? Islamski teolog Muharem Štulanović oslobođen je optužbi da je povrijedio ugled i čast Republike Srpske, nazvavši je genocidnom. Nije bilo mnogo reakcija na ovu presudu, ali je postalo jasno da je Okružni sud u Banja Luci primijenio odluku Ustavnog suda Bosne i Hercegovine, uprkos zakonu Narodne skupštine, ali i prijetnjama izrečenim polovinom prošle godine. Onog trenutka, ako sudija, bilo koji postupajući, vrati, istog trenutka ćemo doći u ovu skupštinu i ukinćemo taj sud. Okružni sud nije ukinut, a u njemu i dalje radi sudija Siniša Marković, koji je naglasio, a prenijeli su mediji, da je u slučaju Štulanović djelo dekriminalizovano i to odlukom Državnog ustavnog suda. Taj sud u januaru je dakle ukinuo član 280a Krivičnog zakonika Republike Srpske. U međuvremenu je na iznenađenje svih stiglo priznanje da se onaj koji sud osporava njemu obraća apelacijom. Prije možda mjesec dana gospodin Dodik, koji ne priznaje Ustavni sud, podnio je apelaciju jednu Ustavnom sudu Bosne i Hercegovine. Ona na što se odnosi? Pa nešto na klevetu ne bi. Uslijedila je salva optužbi opozicije da odluke Narodne skupštine služe vlasti za trgovinu i podkusurivanje. Podnesena je od strane gospodina Dodika apelacija onom sudu za koji je Narodna skupština Republike Srpske usvojila zakon da neće provoditi njegove odluke. Da SNSD taj zakon usvojio da ga ne bi primjenjivao i da sa njim trguje sa strancima i da sa njim trguje sa trojkom. Sama vlast ruši dignitet Narodne skupštine, ruši povjerenje građana u institucije sistema. Jer zašto bi onda bilo ko u Republici Srpskoj, bilo koji građanin poštovao bilo koji zakon, ako najviši nosioci vlasti ne poštuju akte koji se usvoje u Narodnoj skupštini? Naknadno su pravni zastupnici predsjednika Dodika apelaciju upućenu Državnom ustavnom sudu i povukli. On sam objasnio da li u konačnici sud priznaje ili ne, odnosno poštuje li odluke Narodne skupštine ili... Eto, pošto sam ja optužen da ne poštujem, da sistem urušava i tako dalje od strane Šmita, je li tako? Kako vam nije palo na pamet da kažete, eto, jedne olakšavajuće okolnosti za Dodika? A? Ne. Ne, vi želite da ponižete, da vi kažete kako smo mi nedostojni, kako smo maleni. Naravno da neće se poštovati odluke. Ustavni sud nema dvojice sudija Srba i neće imati dok se ne donese zakon o Ustavnom sudu i nema jednog sudiju Hrvata koji će očigledno neće biti imenovan i on sebe delegitimisao kao mjesto odlučivanja. Tačka. Kako će se birati sudije u najvećoj pravnoj instanci u državi, pitanje je oko kojeg nema saglasnosti ni u vladajućoj koaliciji. Zbog skupštinskih zaključaka iz juna prošle godine, opozicija je protestovala tvrdeći da vlast zaključke krši te da s njima trguje. S druge strane, američka administracija zbog istih zaključaka na Ofakovu listu dodala još 4 zvaničnika Republike Srpske. Tako su na američkoj crnoj listi završili Nenad Stevandić, Radovan Višković, Željka Cvijanović i Miloš Bukejlović. Kancelarija za kontrolu strane imovine američkog ministarstva financija uvela je sankcije ovim zvaničnicima. Zašto? Zbog, naveli su, neustavnih i antidejtonskih akcija. Označeni su direktno odgovornim za donošenje zakona o neprimjenjivanju odluke Ustavnog suda Bosne i Hercegovine na teritoriji Republike Srpske.
Snežana Mitrović, N1, Banja Luka. Vlada Federacije Bosne i Hercegovine izdvojila je 10,5 miliona konvertibilnih maraka za uspostavljanje rezervi naftnih derivata. Naime, na današnjoj sjednici vlade donesena je odluka kojom se odobrava prijenos sredstava prikupljenih po osnovu takse za uspostavljanje rezervi naftnih derivata planiranih na razdjelu budžeta Federacije za tekuću godinu Federalnom ministarstvu energije, rudarstva i industrije. Vlada je među ostalim odlukama donijela i zaključak da će u sklopu izmjena Krivičnog zakona Federacije Bosne i Hercegovine poseban akcenat biti stavljen na pooštravanje sankcija za krivična djela nasilja u porodici. Zašto se Federacija dodatno zadužuje? Treba li državno predsjedništvo pomilovati osuđenog bivšeg premijera Novalića? Kako će se okončati saga u izboru novog direktora kliničkog centra u Sarajevu? Je li vladajuća koalicija na pragu historijskog dogovora o evropskim zakonima ili se Bosna i Hercegovina uzda u milostinju Brisela? Ovo su samo neka od pitanja za premijera Federacije Bosne i Hercegovine i lidera SDP-a Nermina Nikšića, koji gostuje u večerašnjem presingu. Presing s Amirom Zukićem gledajte uživo od 20 sati. A u nastavku dnevnika donosim. Julija Navaljna pozvala protivnik Vladimira Putina da izađu na protest 17. marta, na dan kada se u Rusiji održavaju predsjednički izbori. Broj smrtnih slučajeva od gladi u pojasu Gaze povećan je na 18. Od početka rata ubijeno je 30.717 osoba, ranjeno preko 72.000 Palestinaca. Proces pregovora o primirju neće biti neograničeno otvoren jer se organizovana agresija i glad naroda nastavljaju, upozorava zvaničnik Hamasa. Istovremeno, Sjedinjene Američke Države predale su nacrt rezolucije Vijeća sigurnosti UN-a o trenutnom prekidu vatre u Gazi od oko 6 sedmica, zajedno sa oslobađanjem svih talaca, objavili su američki mediji. No napadi se nastavljaju nesmanjenim intenzitetom, a isporuka pomoći i dalje je nedovoljna za rješavanje humanitarne katastrofe. Palestincima u Gazi u međuvremenu podijeljene su vreće brašna. Došli smo ovdje po hranu i piće. Jedemo i dobijamo leću jer je ne možemo naći. Stvari su skupe, a mi nemamo novca. Situacija je slaba i svi su umorni. Sada smo ograničeni na dvije vrste obroka, a to je jelo na bazi leće i tjestenina, ako je leća dostupna. Ljudima je dosta ovih jela, žele nešto novo. Srca su nam stegnuta od bola kada dijete priđe i kaže želim rižu i piletinu. Nismo u mogućnosti da obezvidimo rižu, a kamoli piletinu u svjetlu rata koji prolazimo. Ovo nije samo rat protiv civila, to je rat protiv hrane, rat koji stvara glad. Ljudi ovdje u pojasu Gaze ne mogu naći hljeb za jelo. Donald Trump i Joe Biden idu u još jednu izbornu utakmicu za predsjednika Sjedinjenih Država. Biće to historijski revanš jer se u posljednjih gotovo 70 godina nije dogodilo da se dva puta sučeljavaju isti kandidati. Iako su jučer i Biden i Trump pobijedili na stranačkim predizborima, rejting među američkim glasačima nije im sjajan. The time has now come to suspend my campaign. I said I wanted Americans to have their voices heard. I have done that. I have no regrets. Nakon ove izjave više nema sumnje. Na izborima za predsjednika najmoćnije države na svijetu u studenome suočit će se Joe Biden i Donald Trump. He's not the Lord and Savior, that's Jesus Christ, but I feel personally that he is the direction this country needs to go into. Na jučerašnjim stranačkim predizborima Trump je osvojio republikanske glasove u 14 od 15 država. U pobjedničkom govoru kritizirao je Bidenovu useljeničku politiku i najavio što bi mijenjao ako postane predsjednik. We're going to close our borders, we're going to have to deport a lot of people, a lot of bad people, because our countries can't live like this. Our cities are choking to death, our states are dying, and frankly, our country is dying, and we're going to make America great again, greater than ever before. Biden je osvojio svih 15 saveznih država. Jedini poraz doživio je na američkom teritoriju Američke Samoe. So, President, what's your message to Democrats who are concerned about your poll numbers? My poll numbers, the last 5 polls you guys don't report, I'm winning. 5 in a row. What are you preparing for your State of the Union address? You'll hear me on Thursday.
Imigracija i gospodarstvo glavna su pitanja za republikanske birače. We're going to have the greatest economy ever in the history of our country. We're going to become an energy center of the world. We're going to pay off debt. We're going to win this election because we have no choice. If we lose the election, we're not going to have a country left. Iako su razvalili na stranačkim izborima, i Trumpov i Bidenov rejting nizak je među biračima. We have Biden and Trump to choose from. It's disgraceful. It's just disgraceful. We don't need two octogenarians in office, running for office. There's plenty of other people who are earlier in their careers who could run and do a better job than those two. It hurts my soul to say that I will vote for Joe Biden over Donald Trump. Why is that? COVID is a big one. He acted like it wasn't a big deal. My dad died of it for Republican politics. I'm looking to go to Canada or Paris. Any French women who can speak the language want to put up with a 6-foot giant? Da će se uhvatiti u koštac s Trumpom kao njihovim kandidatom, republikanci će objaviti u srpnju, a demokrati će svog kandidata službeno predstaviti krajem kolovoza, iako je već sada jasno tko su oni. Ivana Tomić, N1, Zagreb. Julija Navaljna pozvala je protivnike Vladimira Putina da izađu na protest 17. marta, na dan kada se u Rusiji održavaju predsjednički izbori. Možemo takozvane izbore da iskoristimo protiv njega da postignemo naše ciljeve. Aleksej nam je rekao da to uradimo. Moramo dan izbora da iskoristimo da pokažemo da postojimo, da nas je mnogo, da smo živi, da postojimo, da smo protiv Putina. Moramo da odemo na biračka mesta u isto vreme, u podne 17. marta. Na vama je da odlučite šta dalje. Možete da glasate za nekog drugog, možete da uništite listić, možete velikim slovima da napišete Navaljni. Papa Franjo još uvijek boluje od prehlade, pa je ponovo ograničio svoje obraćanje na sedmičnoj audijenciji na Trgu Svetog Petra, umjesto da je dopustio pomoćniku da pročita njegov pripremljeni tekst. 87-godišnji papa u posljednje dvije sedmice ima zdravstvene probleme, zbog čega je morao otkazati neke angažmane i izbjegavati čitanje nekih govora. Prošle sedmice nakratko je posjetio bolnicu u Rimu radi CT-a, a u subotu je kazao da ima bronhitis. Cari fratelli e sorelle, buongiorno. La catechesi di oggi la leggerà un signore, un aiutante mio, perché ancora sono raffreddato e non posso leggere bene. Grazie. Poljski poljoprivrednici sukobili su se sa policijom na protestu ispred parlamenta u Varšavi, nakon čega je policija upotrijebila suzavac. Hiljade poljoprivrednika palili su gume i bacali pirotehnička sredstva, tražeći prekid jeftinog uvoza i ekoloških regulacija za koje tvrde da ugrožavaju njihovo poslovanje. Policija je objavila da je morala primijeniti silu zbog agresivnih demonstranata, da je povrijeđeno nekoliko policajaca, a desetak ljudi je uhapšeno. Nekoliko poljoprivrednika pokušalo je ući na teritoriji parlamenta prije nego ih je u tome spriječila policija. Srbijanska glumica Anđela Jovanović danas se pojavila pred sudom nakon što je glumac Branislav Lečić tužio za povredu časti i ugleda jer je odbila da s njim glumi u sceni serije Radio Mileva. Jovanović je ranije objasnila da je to učinila zbog neprijatnog iskustva iz prošlosti koje je imala sa Lečićem. Lečić se nije pojavio na pripremnom ročištu koje je bilo zatvoreno za medije. Pred sudom su se pojavile glumice koje su podržale gest svoje kolegice. Što se tiče uskraćivanja prava na rad, ovo nije predmet tužbenog zahteva. Ovdje se radi o povredi časti i ugleda, o navodnoj izjavi koje je dala Anđela Jovanović. Ona će dati izjavu pred sudom. Mogu samo da kažem da je svako suvereno pravo svakog umjetnika da slobodno odluči da li će učestvovati u nekom projektu ili ne. Ostanite uz Dnevnik i ne propustite ovu priču. Posjetili smo selo Očevije koje je pravi primjer loše demografske slike Bosne i Hercegovine. Nema dječje graje, jedina škola stavila je ključ u bravu.
Kantonalni sud u Tuzli produžio je za mjesec dana pritvor za Elvisa Ćustendila osumnjičenog za ubistvo Amreka Himanović. Podsjećamo, Amreka Himanović ubio je policajac Elvis Ćustendil u ugostiteljskom objektu u tržnom centru Senjak, ispalivši u nju 16 metaka iz službenog pištolja. Brat ubijene Amreka Himanović kazao je za N1 da je Skupština Tuzlanskog kantona odbila zasjedanje na kome bi bila tačka dnevnog reda, sigurnost građana i smjena nezavisnog odbora policije ovog kantona. Kahrimanović je za subotu u podne najavio novi protest građana u Tuzli. Ilegalno oružje jedan je od većih problema sa kojima se Bosna i Hercegovina suočava. Nadležni u kontinuitetu sprovode akcije prikupljanja i uništavanja istog. No taj proces ide sporo. Dosta ga je uništeno, a koliko ga još ima je nepoznanica. U njihovoj borbi potrebni su im i građani. Predajte nelegalno oružje bez posljedica, glavni je moto kampanje koja se već duže vrijeme provodi širom naše zemlje. Dijeljenjem letaka nadležni pokušavaju podići svijest o opasnosti posjedovanja nelegalnog oružja. Ali podsjećaju da za dobrovoljno predavanje istog nema sankcija. Način je to da nadležne institucije indirektno natjeraju sve one koji ga posjeduju na predaju. Sporo, ali određeni rezultati akcije već su zabilježeni. Oduzeto je 23 komada dugog oružja, 18 komada kratkog oružja, 349 komada minsko-eksplozivnih sredstava i 3040 komada municije. Građani sa naše kantona predali dobrovoljno određenu količinu automatskih pušaka, nešto M48, imamo ručni bombi, imamo neke bojeve municije veću količinu, također tromblonske mine i tako dalje. Vrlo često je to ratna zaostavština koja se i dalje nalazi u brojnim domovima. Pronalasku iste svjedočila je i Gordana iz Banja Luke. Meni se dogodio slučaj gdje sam kupila kuću i našla sam bombe u nekom pomoćnom objektu, zovla sam nadležne koje rade, sa tim ja to nisam smjela prići. Ko zna koliko još imamo oružja iz rata i zakopano i sakriveno. Najveći fokus ipak na mladima i to na način. Vođenjem razgovora i organizovanjem kviza za djecu i mlade o njihovim stavovima i poznavanju problematike nelegalnog oružja, policijski službenici pokušavaju podići svijest o ovom problemu. Da li će uspjeti, građani skeptični, no podrška ne izostaje. Isticam oružja jer sam proveo rat sa oružjem tako da ga ne volim ni čuti ni vidite i ne treba nikome. Ali treba i biti oštrije mjere. Vi vidite da ljudi danas posjeduju arsenale oružja. Zaljubljenici, možda su tu sport ili ne znam, nije bilo što drugo. Ja bih ga pronašao da vam kažem, ja bih ga vjerovatno pozvao nadležne institucije da ga sklone, uklone i da urade sa njim ono što misli da je potrebno. Na hiljade i hiljade komada ilegalnog oružja uništeno je tokom proteklih nekoliko godina u Bosni i Hercegovini. Ima li ga još i koliko? Pa to je vrlo teško procijeniti, vrlo teško. A upravo takvim oružjem učinjena je većina krivičnih djela. Za posjedovanje nelegalnog oružja kazna je i do nekoliko godina zatvora. Sa druge strane, blizu 350.000 komada oružja građani Bosne i Hercegovine legalno posjeduju, iako se do dozvole teško dolazi. Žana Kezunović, N1, Banja Luka. Heroja koji su svoj život žrtvovali kako bi spasili drugog, rijetko se sjećamo. Njihova imena političari ne pominju, rijetke ulice su nazvane po njima, a rijetko ćete vidjeti spomenike u njihovu čast. A trebalo bi, jer su u mračnim vremenima bili svijetao i rijedak primjer pravednika. Teška vremena, kao po nepisanom pravilu, uvijek izrode tihe heroje, one koji su spremni rizikovati vlastiti život da bi spasili drugog. Tako su se u vrijeme Drugog svjetskog rata u Bosni i Hercegovini istakla 53 imena, koja nikada neće otići u zaborav. To su pravednici koji su spašavali živote svojih komšija i prijatelja, Jevreja. Tri tačke na kraju spiska znače da ih ima još, a od zaborava ih čuva Eli Tauber. Tako se postupalo prema Jevrejima, tako se postupalo prema onima koji su ih spašavali, ili njih, ili njihovu imovinu.
Bilo je vrlo rizično. Rizik je davne 1941. godine preuzela i Zajneba Hardaga. U istoriju je ušla kao prva žena muslimanka, dobitnica medalje pravednika. Ja nisam spašavala Jevreje, spašavala sam komšije. Kratko bi odgovarala Zajneba kada bi je pitali o njenoj humanosti. Brojne druge potresne ispovijesti Eli Tauber opisao je u svojoj knjizi Kada su komšije bili ljudi. Odlučio musliman da napravi jednu malu komunicu u svom dvorištu za svog prijatelja Jevreja i da ga tamo sakrije. U međuvremenu su ustaše znale da su oni druže, ovaj nestao, nisu više znali gdje se nalazi Jevrej i došli su u kuću ovog muslimana da provjere i tamo je bila njegova sestra. I njega nisu našli, sestru su uhapsili, odvezli u Jasenovac i nikad se nije vratila. Nikada se nije vratio ni Goran Čengić, koji je 1992. godine u sarajevskom naselju Grbavica ubijen dok je pokušavao spasiti komšiju druge vjeroispovijesti. U teškim vremenima Goran je sačuvao ljudskost. Danas sjećanje na njega njeguje tek nekoliko građana Sarajeva. Neko ko za komšiju da svoj život. I mislim da je to dovoljno u stvari da činjenicu da je on neko ko nam može biti pojam za život, za komšijski odnos. Najbitnije je sada da mlade generacije preuzmu tu te pozitivne vrijednosti. Možda je nezahvalno budućim generacijama stavljati breme sjećanja kada oni stariji nisu ostavili mnogo podsjetnika. Osim nagrade za hrabrost koju je Goran dobio posthumno i imenovanja sportske dvorane na Grbavici. Ovo posljednje postignuto je uz višegodišnje napore. Najmanje što se moglo učiniti je da sportska dvorana nosi njegovo ime i na kraju krajeva je zbog generacija koje dolaze bilo koji drugi sportski objekat, spomenik je uvijek i poruka i pouka za mlađe da je uvijek neko ranije bio, ranije živio i stvarao. Nažalost, sve je teže sresti Sarajlije koji na pomen imena Goran Čengić znaju o kome je riječ. Ne znam, to je ipak mlađi čovjek neki vjerovatno, a ja sam prilično stara. Vjerujte mi da ne znam. Problem je tu što oni najmanje medijske pažnje dobijaju i najmanje se ističu jer su upravo oni neki dobrotvorci iz Sjenice. A možda bi zaista više trebalo pričati o Goranu Čengiću, Srđanu Aleksiću i drugim pravednim ljudima u zlim vremenima. Ostao se simbol otpora, hrabrosti i pravednosti. Takvih primjera kao da danas ima malo. Dragica Gajić, N1, Sarajevo. U Sarajevu je održana regionalna konferencija o saradnji na pitanjima nacionalnih manjina u organizaciji Ministarstva za ljudska prava i izbjeglice Bosne i Hercegovine i misije OSCE-a. Cilj je promocija prava nacionalnih manjina, kontinuirani angažman i podrška različitih sektora društva da bi se stvorila osnova za regionalnu saradnju kada se radi o zaštiti prava nacionalnih manjina kao i razmjeni iskustava i naučenih lekcija. Ono što Vijeće nacionalnih manjina Bosne i Hercegovine je u prethodnom periodu kada se konstituisalo Vijeće nacionalnih manjina Bosne i Hercegovine jeste da smo zagovarali jednu od inicijativa koja će se desiti u narednom periodu, a to je da se sve nacionalne manjine u Bosni i Hercegovini u okviru Ustava Bosne i Hercegovine pobroje kao nacionalne manjine. Samim tim ćemo imati priliku da izbjegnemo ono što nam se dešava kad je u pitanju izborni zakon u Bosni i Hercegovini, da često mjesta u kantonalnim entitetskim skupštinama, u predstavničkim domovima zauzimaju pripadnici konstitutivnih naroda na način da se izjašnjavaju kao ostali. Prijedlog Ministarstva za ljudska prava i izbjeglice je da se napravi jedna regionalna mreža i koja će vjerojatno biti usvojena na ovoj konferenciji, da sve nacionalne manjine na prostoru bivše Jugoslavije budu umrežene, da surađuju i da imaju zajedničku saradnju, to jest da lakše imaju prohodnost. Bosna i Hercegovina je usvojila zakone o sveobuhvatnoj zaštiti ljudskih prava nacionalnih manjina, pri čemu su neophodni kontinuirani napori u njihovoj provedbi i poboljšanju ukupnog statusa nacionalnih manjina u društvu. Bez obzira na dostignuća i kolektivne napore, nivo političke zastupljenosti nacionalnih manjina ostaje nesrazmjerno nizak,
naglašavajući hitnu potrebu njihovog većeg učešća u izradi i provedbi politika djelovanja, kao i zastupljenosti u političkom djelovanju. Ključ u bravu zbog loše demografije. Sudbina je to jedne od škola u općini Vareš. Masovan odlazak ljudi i negativan prirodni priraštaj već godinama rezultiraju ovako negativnim pojavama. Ispred škole nema dječje graje. U hodnicima ne odzvanja smijeh mališana. Školsko zvono se ne oglašava. Čuje se samo žubor potoka. Ovako je u mjestu Očevija tokom cijele godine. Škola je zatvorena jer đaka više nema. Sve to rastužuje Miju Semunovića, koji je ovdje naučio čitati, pisati i brojati. Pomislim samo koliko je bilo naroda i koliko je onaj... Ali sada moraš proći ovdje dva sata, ne samo nikoga sresti. Stotine ljudi napustile su ovo vareško naselje. Među njima i njegovi sinovi. Istu školu pohađao je i Mijo Vijačkić. On penzionerske dane provodi u rodnom mjestu čija historija seže u daleku 1485. godinu. Od tada, kaže, nije bila ovako deprimirajuća demografska situacija. 1991. 571 osoba živjela ovdje u selu Očevi, a nas je samo Mija bilo 17. No, međutim, sad nas ima 3, nažalost, najviše je pomrlo. Uslijed svega toga izumiru i zanati. Ovo naselje smješteno u podnožju planine Zvijezda oduvijek je bilo poznato po autentičnim kovačnicama, koje su 2011. godine proglašene nacionalnim spomenikom Bosne i Hercegovine. Alojzije je kovač od svoje 14. godine. Kovačnice su posebne po tome što rade zahvaljujući vodi koja pokreće čekić. Ovdje je radilo nas 10. Ovaj čekić što ste malo prije vidjeli, to nije stajalo ovaj. Vam gošto ima jedna kovačija, radila je 24 sata. Ovaj, bilo im je puno, nisu mogli, bilo puno vlasnika, nisu mogli doći na red s ovim čekićom da bi otkovali, da bi se moglo ručno obrađivati. Nekada se najčešće kovao poljoprivredni alat i sada ima posla, ali nema mladih. Čuvam ovo da ostane, ali najvjerojatnije dok sam ja živ, bit će, ja mislim, u funkciji. Privodi se kraju, omladne nema. Ipak tračak nade postoji. U jednoj porodici koja živi u ovom naselju ima djece. U slučaju da škola ostane zatvorena, morat će ići 16 km od ovog mjesta da bi sticali svoja prva znanja. Pa ja vjerujem da bi trebalo, jer prošle godine je zatvorena, mislim da će mali naš Stjepan krenut na godinu u prvi razred, pa mislim trebalo bi imati obzira da se to otvori, da to ne bude samo zgrada za gledanje. Primjer ovog mjesta pokazatelj je katastrofalnih demografskih kretanja u Bosni i Hercegovini u brojnim mjestima. Ova zatvorena škola produkt je kako izrazito negativnog prirodnog priraštaja, tako i masovnog odlaska ljudi. Uslijed svega toga u ovoj školi ostale su samo uspomene na period kada je đaka bilo u ovoj školi. Azur Delić, N1, Vareš. 8. marta u pozorištu Mladih Sarajevo premijerno će biti izvedena predstava Ne daj se generacijo. Riječ je o autorskom radu Marija Drmaća i Alena Muratovića, koji će se naći i u glavnim ulogama. Reprizna izdanja zakazana su za 9. i 29. marta. Ne daj se generacijo prati priču dvije prijateljice, njihovim svakodnevnicama, ali i stereotipima o osobama treće dobi. Ovo je priča o ženama, majkama, prijateljicama, bakama. Iskreno, jako sam ranjiv na te osobe, na tu dob. Nedavno sam gledao i neki film o tim ženama, tako u tim centrima, i ne samo ženama, bilo i muškaraca, naravno, ali ta jedna sreća i neko zadovoljstvo koje imaju, a opet ranjivost i strah možda od onoga što dolazi sutra, su neke stvari koje, evo kažem vam, na trenutak se i uzbudim kada o tome pričam. Dosta emotivan tekst, jer ja, na primjer, svoj lik doživljavam kao skup svih likova osoba koje su obilježile moje djetinjstvo, za koje sam ja često govorio da su to
legende života koji su neuništivi, ne umiru. I tako sam kao dijete išao s tim vjetrom u leđima. Davali su mi uvijek motivaciju. Junakinje ove priče Beba i Ruža odvode publiku u novo, nepoznato putovanje. Upuštaju se u avanturu koja im omogućava iznenađenja. Otkrivaju život za kako su mislili da je iza njih. Beba je onako dosta energična osoba. Voli život, voli, što se kaže, zurlati ovako našim riječima. Teško je uhvatiti, a kontrapunkt je li tome je Ruža Alen, koja neka, ajde, polako. Mislim, ima super jedna rečenica, ajde, bogat, nemojte meni sad polako, tu nećeš 50 godina živjeti. Sad je trenutak i to je nekako onako najtačnije. Udovice su, djeca su im raseljena po svijetu i tako one proživljavaju iz dana u dan sa svojim nekim svakodnevnim ritualima, svađama, prijateljstvu, ljubavi, tako onda im se desi jedna promjena u životu. Ne daj se generaciju je tragikomedija, žanr koji Muratovića najviše zanima u teatru jer je najbliži onome što sam život nosi, a to je upravo predstava. Adriana Gavrić, N1, Sarajevo. Sutra kiša, blagi pad temperatura, detaljnu prognozu ima Sara Botić. Slijedom dva kišna i malo svežija dana, temperatura će u četvrtak i petak biti oko prosječnih vrijednosti. Topliji vazduh se povlači ka jugu i na njegovo mjesto dolazi svežija vazdušna masa sa severa. Istovremeno se ciklon nalazi iznad Balkana, prisutno je dosta vlage i oblaka i zbog toga i danas i sutra ne zaboravite kišobrane. Očekuje nas oblačna noć, praćena obilnom kišom, bit će uslova i za pljuskove i grmljavinu. U četvrtak tokom dana tmurno, oblačno, cijelog dana će parati kiša, a na visokim planinama očekujemo prve javanje snijega. Minimalna temperatura između 3 i 6 stepeni, a maksimalna temperatura u padu u odnosu na prethodne dane bit će od 5 do 11, jedino u Hercegovini toplije do 14. U petak također malo svežije, temperatura oko 10. U petak se padavine očekuju još u prvom delu dana, dok posle podne kiša postepeno prestaje. Od subote slijedi razvedravanje, porast temperature i jačanje vetra. Većinom će biti suvo, ali nije isključeno da u poslepodnevnim i večernjim satima bude lokalnih pljuskova i to naročito u nedjelju. Temperatura za vikend ponovo preko 15 stepeni. Od 20 sati na programu je Pressing, gost Amira Zukić, federalni premijer Nermin Nikšić. Nakon Pressinga gledajte i Newsnight u Dnevniku toliko. Hvala za pažnju, doviđenja.